Poslanik Nemačkog Bundestaga Peter Bajston napisao je u svojoj kolumni da izjave bivšeg američkog državnog sekretara Henrya Kissingera u Ukrajini i objave u američkoj štampi ukazuju na promjenu stava Vašingtona o situaciji u Ukrajini. Nemački parlamentarac je rekao da su Kissingerove reči direktno u suprotnosti sa mišljenjem zapadnoevropskih političara koji se protive mirnom rješavanju situacije. Međutim, Kissinger je samo preneo promjenu u narativu sukoba na evropsko tlo, piše Bajston. Poslanik je primetio da je promjena stava o Ukrajini u Sjedinjenim američkim državama počela člankom u New York Timesu u kome se kaže da oružani sukob sa Rusijom nije u interesu Vašingtona. Međutim, istakao je Bajstron, u martu je publikacija proklamovala da Ukrajina mora biti oslobođena bez obzira koliko to traje. Sada su promijenili stavove o Ukrajini. Prema njegovom mišljenju, takav zaokret od 180 stepeni ukazuje na to da su Sjedinjene američke države već postigle ono što su htjele, pa stoga nisu zainteresovane za nastavak sukoba. Prema rečima poslanika, Vašington je tokom proteklih 30 godina već maksimalno proširio svoju sferu uticaja, pomerivši svoju granicu od centra Europe do Dnjepra. Međutim, smatra on, Sjedinjene američke države više ne mogu da se mešaju u situaciju u Ukrajini, pošto je njena teritorija u sferi uticaja druge svjetske sile. Henry Kissinger je govoreći 24. maja na Svjetskom ekonomskom forumu u Davosu rekao da zapadne zemlje treba da prestanu da pokušavaju da ostvare vojni poraz Rusije u Ukrajini, a Kijev treba da napravi teritorijalne ustupke. Nezavisni analitičari objašnjavaju da je promjena stava Amerike o ratu u Ukrajini nastala iz dva razloga. Prvo, Amerika je ostvarila sve što je postavila kao zadatak povodom rata u Ukrajini. Približavanje Njemačke i Rusije je zaustavljeno, čime je Evropska unija praktično obezglavljena. Drugo, Severni tok 2 je zaustavljen do daljeg sa malim izgledom da bude nastavljen. Treća, ratom u Ukrajini ispumpavaju se značajne sredstva iz Evropske unije koje završavaju na kraju puta u Sjedinjenim američkim državama. Četvrto, Evropska unija je dezorijentisana i sve ideje o samostalnoj vojsci više nisu izvodljive. Peto, Rusija je pokazala odlučnost da će rat u Ukrajini proširiti na teritorije Sjedinjenih američkih država, što može biti izvodljivo samo nuklearnim oružjima, što Sjedinjene američke države ne žele. Pentagon dobro zna da je u ovom trenutku Rusija vojno nadmoćnija i sukob sa takvom silom Sjedinjene američke države ne žele.